Uz prisustvo zvanica iz javnog, privrednog, kulturnog i sportskog života opštine, danas je u Tesliću na tradicionalan način obilježena krsna slava ove lokalne zajednice, Sabor Svetog Arhangela Gavrila. Ono po čemu će ovogodišnja slavska svečanost ostati upamćena je da je istoj prvi put prisustvovao episkop nadležan za ovo područje. Dragi zaposleni ovdje u opštini, dragi građani, dozvolite da u ime sveštenstva i eparhije Zvoničko-Tundanske čestitam krsnu slavu vama i vašim građanima, da je danas i uvijek proslavljate u zdravlju i veselju, u radosti i najvažniju boljitku. Kao što reče malo prije jedna crkvena pjesma, danas nas sabra blagodat Duha Svetoga, da se ovdje sa vama okupimo, da proslavimo slavu Božju, ali prije svega vašega patrona, grada i opštine Svetog Arhanđela Gavrila, i da upravo kao i prije toliko godina i vjekova i mi zajedno sa vama pjevamo blagoslovene koji dolazi ime Gospodnje. Tako i mi danas evo ovdje zajedno sa vama, slaveći vašu krsnu slavu, slaveći za vreme i popraznicu blagovijesti i Lazarevu subotu, vaskrsenje Svetoga Lazara, mi danas zajedno kličemo i vama da Bog blagoslovi vašu opštinu, vaš trud, vaš rad, sve dobro što činite za dobrobit svakog građana, svakog čovjeka i da vas blagoslovi i utvrdi u toj dobroj namjeri. U znak zahvalnosti za prisustvo u slavskoj svečanosti, načelnik opštine Mila Miličević uručio je njegovom preosveštenstvu poklon, panagiju sa likom Presvete Bogorodice. Inače, Miličević je ovom prilikom dobio sve pohvale za uspješno vođenje lokalne zajednice. Evo, imali smo veliku čast i zadovoljstvo danas na krsnu slavu opštine Teslić Svetog Arhangela Gavrila da ugostimo našeg episkopa Zvorničko-Tuzlanskog gospodina Hrizostoma. To je velika čast, zadovoljstvo. Prvi put dakle, da jedan vladika dođe da obilježimo krsnu slavu. Nama je zadovoljstvo da to bude tako i u buduće. Vladika se naravno ponudio da bude naš gost i naredne godine. Ja koristim ponovo priliku da obilježimo i čestitamo krsnu slavu svim pravoslavnim vjernicima koji žive na teritoriju opštine Teslić ili koji su rođeni ovdje, a žive svuda u svijetu. Mi ćemo se naravno truditi i povodom ovog praznika i dana opštine i krsne slave opštine da nastavimo tako i dalje i da na dobrobit svih stanovnika opštine Teslić radimo kvalitetno i dobro i narednih godina. Slavskoj svečanosti prethodilo je služenje svete liturgije u spomen hramu Presvete Trojice, kao i služenje parastosa za sve poginule borce Vojske Republike Srpske sa prostora ove opštine.